Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku regionalne televizije Pirot za sredu 23. oktobar. U narednih 30 minuta govorit ćemo o putnoj infrastrukturi, o planovima deponije, aktivnostima istorijskog arhiva i udruženja istoričara Pirota. Najavit ćemo i brojne druge događaje, tako da vas pozivamo da ostanete uz naš program, a na početku pogledajmo vesti dana. Ove godine grad Pirot u putnu infrastrukturu ulaže 3 miliona evra. Od naredne godine primarna selekcija komunalnog otpada u Pirotu. U Narodnom pozorištu u ponedeljak premijera predstave Nema dade, nema bate. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Sednica gradskog veća biće održana 29. oktobra. Pred većnicima će između ostalog biti razmatranje odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu i donošenje zaključka o odobrenju zaključenja aneksa ugovora sa prevoznicima o poveravanju linijskog prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju. Većnici će razmatrati i zahtev sportskog udruženja Golf iz Pirota. Sednica počinje u 10 sati. Javnom preduzeću za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta do kraja građevinske sezone preostaje završetak još 5 projekata uređenja putne infrastrukture. U toku su radovi na nekoliko lokacija, kaže za televiziju Pirot Slaviša Svilarov, direktor ovog javnog preduzeća. Plan i program rada javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta za ovu godinu predviđa kompletno uređenje 40 ulica u gradu i selima, ali i program održavanja putnih pravaca. Prema rečima direktora ovog preduzeća Slaviše Svilarova, 30 ulica je do sada kompletno rekonstruisano. 5 projekata je u toku, a još 5 će biti započeto i završeno do kraja ove građevinske sezone. U toku su finalni radovi na rekonstrukciji trotoara u ulici Vuka Pantelića. Do sada ono što je urađeno, vidimo, svi smo tamo svedoci, prolazimo, ovaj prvi deo, dakle od Hajduk Veljka do Dragoljub Milenkovića je uglavnom završen. Kad kažem uglavnom, znači ostalo još neke sitne popravke, krpljenje i asfaltiranje bicikliške staze koje u tom delu ulice zbog mogućnosti dakle, formirane bicikliške staza, a u drugom delu ulice taj koji je uži, koji je malo problematičniji od Dragoljuba Milenkovića pa do Vojvode Stepe se trenutno radi. Ja sam malo čas upravo pre našeg razgovora obišao sa izvođačem i sa našim nadzorom kompletnu trasu. Na toj deonici se trenutno postavljaju behaton ploče i plan i obećanje izvođača da će do vikenda ili do petka možda već biti završeno postavljanje tih behaton ploča u toj nekoj glavnoj, kažem, trasi, a kasnije naravno ostaju te neke sitne neke dorade i popravke. Svilarov ističe da radovi treba da budu završeni najviše za 3 nedelje. Toko sledeće ne bi trebalo da budu te dorade i popravke koje je potrebno uraditi i one tamo druge nedelje, eventualno to asfaltiranje bicikliške staze i parking prostora ispred stambene zgrade. Tako da, kažem, verujem da jeste investicija obimna i zbog toga i rok takav ugovoren, ali kažem, potrebno još malo strpljenja svih nas koji te saobraćajnice koristimo. U toku su radovi na uređenju trotoara u ulici Milivoja Manića, Lava Tolstoja, kao i zemljani radovi na formiranju dve nove saobraćajnice na potezu Zapadni Kej. Do kraja godine ostalo je još nekoliko značajnih projekata. Očekuju nas radovi u ulici Molijerove, to je ulica iza Kozaračke u naselju Bari ili Kaler na granici te dve mesne zajednice. Zatim radovi u ulici Berovački put, tamo je vodovod do skora menjao vodovodnu mrežu, njihovi prekopi su pokrpljeni, očekuje se svakog dana početak radova na toj deonici na uređenju ulice i trotoara, tamo je izvođač firma Trace iz Niša. Radit će se u selu Krupac, deo glavne ulice, mi smo ove godine izradili projekat za saobraćajnicu, glavnu ulicu u celoj dužini, za ovu godinu opredeljeno nekih 19 miliona dinara za jedan deo te saobraćajnice, radit će se dakle sam saobraćajnice u samom centru sela sa trotoarima gde je to fizički moguće. Također će se raditi u selu Poljska Ražana, tamo je vodovod pri kraju zamene vodovodne mreže od potez od centra sela prema Trnjani i ulica Miđurska u naselju Prčevac, a iz programa redovnog održavanja je ostalo da uredimo
deo Dunavske ulice u romskom naselju i time bismo ovogodišnji plan praktično ispunili sa skoro 100%. Investiciono ulaganje u putnu infrastrukturu iz budžeta grada za 2019. godinu iznosi oko 3 miliona evra. Tome da će regionalna deponija naredne godine početi sa primarnom selekcijom komunalnog otpada. Inače, reč je o aktivnosti koju će realizovati u saradnji sa gradskom upravom i javnim preduzećem Komunalac. Da bi sekundarna separacija optimalno funkcionisala, neophodna je primjena primarne selekcije otpada koju bi obavljali građani. Ova aktivnost pokrenuta je pre više od 2 godine. Pirotski okrug je među 4 regiona kome su preko IPA fonda dodeljena sredstva za primarnu selekciju otpada. To su grad Pirot, to je Pirotski okrug, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. Za Pirotski okrug su obezbedljena negde oko 1.400.000 eura za primarnu selekciju komunalnog otpada. Realizacijom ovog projekta biće primenjen osnovni cilj primarne selekcije otpada. Svako domaćinstvo dobit će po jednu kantu za odlaganje suvog i mokrog komunalnog otpada. U kantu za suvi otpad idu reciklati, ide staklo, ide papir, ide aluminijska ambalaža, ide sve ostalo što može da se reciklira, a u mokri otpad ide ostali komunalni otpad. Tako da kanta idu u posebne linije za prevoz, posebno se dovozi kanta za suvi otpad, posebno za mokri otpad. Ivanov napominje da će za ovaj veoma važan posao javno preduzeće Komunalac Pirot dobiti 3 nova kamiona i nekoliko hiljada novih kanti. Nada se da će naredne godine sve biti pripremljeno za realizaciju primarne selekcije. Ja očekujem da, pošto je memorandum između tih sredstava potpisan između Vlade Republike Srbije i Evropske komisije, javnu nabavku treba da raspiše Ministarstvo financije, da li će to do kraja godine da se raspiše i obezbedi javna nabavka i da se sledeće godine imamo infrastrukturu za realizaciju primarne selekcije komunalnog otpada. Ovaj projekat realizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradom Pirotom i Komunalcem. Vreme je za našu rubriku Gost, odnosno ovoga puta Gošća Hronike. Predstavnici Udruženja istoričara Pirota i Istorijskog arhiva na konferenciji za novinare koji će organizovati sutra prezentovat će rezultate zajedničkog projekta pod nazivom Pirot kroz građu bugarskih arhiva, čiju realizaciju je podržao grad Pirot. Ovom prilikom Udruženje istoričara svu preuzetu dokumentaciju i arhivsku građu predaće Istorijskom arhivu, kaže direktorka ove ustanove kulture Ivana Kostadinović i najavljuje nekoliko značajnih aktivnosti do kraja ove godine, a sa njom razgovara koleginica Ana Filipović-Gogić. Udruženje istoričara je zapravo nosilac tog projekta, a to je istraživanje dokumentacije o Pirotu u bugarskim arhivima, dakle Pirot u dokumentima bugarskih arhiva. Oni su napravili taj projekat i to istraživanje, a Istorijski arhiv u Pirotu je samo saradnik na realizaciji toga projekta. Rezultate toga projekta, šta je sve preuzeto, kakva građa, o tome ćete sve čuti sutra na konferenciji za novinare u 12 sati u našem arhivu. Inače, mogu da kažem da nam je bilo veliko zadovoljstvo da kao ustanova sarađujemo sa istoričarima, sa udruženjem uopšte na ovom projektu i na svim ostalim poduhvatima koje zajedno realizujemo po prirodi posla. Čini se da je upravo ta saradnja, saradnja stručnjaka iz ove dve oblasti koje negde povezuje istorija, dala mnogo značajnih dokumenta. U stvari, mnogi dokumenti su se vratili u istorijski arhiv. Mi smo mnogo puta pričali o tome da su ratovi u stvari doprinali tome da Pirot gubi vrlo značajnu arhivsku građu. Da, ove dokumentacije odnosi se na građu između dva svetska rata ili u periodu Drugog svetskog rata ili neposredno pre Drugog svetskog rata i veoma je značajno što će se eto takva dokumentacija vratiti u naš arhiv ili kopije tih dokumenata, već čućete pojedinosti sutra. Inače da kažem, istoričari našeg arhiva su po prirodi stvari i članovi udruženja i zbog toga je ta saradnja, da kažem tako, plodotvorna, aktivna i zato nas ima stalno. Šta je još aktuelno u istorijskom arhivu? Eto, još malo je ostalo do kraja godine, iako se to kosi negde sa vremenskim prilikama. Još malo vremena za možda neke promocije, za prezentacije nekih novih projekata, nekih novih knjiga.
Još malo je do kraja godine, kako ste rekli, ali kod nas ne jenjava što se tiče programa i aktivnosti. Eto, prošle nedelje smo bili na Međunarodnom savjetovanju arhivista u Čačku, troje arhivisti iz Pirota, Predrag Vidanović, Gordana Mladenović i ja kao direktor. Vrlo interesantno savjetovanje, tri dana je bilo, čuli smo različite iskustva i različita predavanja. Gosti su bili poznati ili, da kažem, predavači i arhivisti i ne samo iz Srbije, već iz Republike Srpske, Crne Gore, Bugarske, Bosne i Hercegovine, kantona Tuzla, čak i iz Holandije jedan se predavač javio putem Skype-a. Vrlo korisno i interesantno. Naš arhivista Predrag Vidanović imao je i svoje predavanje, vrlo zapaženo, na temu arhivska građa, kulturno ili nacionalno dobro. Eto, i tu smo, da kažem, aktivni, uključujemo se u savremene tokove arhivistike i historiografije. Sutra, dakle, konferencija za novinare povodom realizacije ovog projekta, čiji je pokrovitelj grad, odnosno Udruženje istoričara, je konkurisalo kod grada za sredstva za realizaciju ovog projekta. Takođe, ono što nas čeka jeste obeležavanje dana naše ustanove, dana arhiva, koje će biti održano polovinom decembra meseca i za tu priliku spremamo publikaciju Arhivsko ogledalo prošlosti, koje se odnosi na predstavljanje dokumentacije o Pirotu iz 19. i 20. veka, a za čiju smo realizaciju konkurisali i dobili sredstva kod Ministarstva kulture i informisanja u ovoj godini. Takođe, za tu priliku pripremamo tradicionalno i naš arhivski dnevnik. Do kraja godine biće promovisana i knjiga našeg istoričara Davora Lazarevića, znači Istorijski arhiv je izdavač te knjige Ruska emigracija u Pirotu, a početkom sledećeg godine u januaru već smo ostvarili kontakt sa Ruskim domom u Beogradu. Knjiga će biti predstavljena i u Beogradu samo Beograđanima i našim Piroćancima u Beogradu u Ruskom domu. Da, njih je puno u Beogradu. Tako je. Zaista mnogo aktivnosti do kraja godine. I eto, još jedna tema koja čini se veoma značajna jeste leksikon Pirota. Praktično ulazi se u jedan novi ciklus. Leksikon Pirota, koji je izdat pre izvesnog perioda, obuhvatio je određeni vremenski period, da kažemo, Pirota, tačnije prožeo se kroz sve segmente naše lokalne zajednice, ali potrebno sada u stvari tu građu negde dopunjavati. Dokle se sa tim stiglo, ili ste negde na početku oformljenja tim koji će raditi na tom? Tako je, nismo baš na početku, dosta smo odmakli u tom radu. Prethodno izdanje Pirotskog leksikona obuhvatalo je period do 2010. godine, prošlo je skoro decenija i postavila se potreba da se taj leksikon dopuni, izmeni i da se ubace nove odrednice za nove pojmovi, za sve ono što se desilo u poslednjih 9 godina, da tako kažemo, od 2010. do 2019. godine na nivou grada. Dakle, oformljen je tim ljudi koji će raditi, da kažem, uredništvo i članovi redakcije koji će raditi na dopunama i izmenama prethodnog leksikona. Dakle, grad je formirao radnu grupu. Eto, i sa osobitom zadovoljstvom da kažem da smo članovi te radne grupe i moje kolege i ja, dvoje iz našeg arhiva, Predrag Vidanović i Marija Đorđević, i ja kao direktor radimo na to. Ljudi rade svoj posao, odrednice se šalju službenom glasniku, redakciji službenog glasnika, sa njima smo stalno u kontaktu i stalno na liniji i za sada dobijemo pohvale o tome kako ovde radimo. Inače, leksikon jeste deo edicije Leksikoni gradova Srbije pri službenom glasniku i znači izdavači tog leksikona su zajedno grad Pirot i službeni glasnik Srbije. Mi smo ovde da pomognemo i mislim da će to biti jedan odličan posao, završen. Naravno, mi ćemo pomno pratiti sve ono što radi Istorijski arhiv, ali još jednom da kažemo, sutra konferencije, u koliko sati? U 12 sati u prostorijama našeg arhiva. Čuli ste, poštovani gledalci, šta je ono što je aktualno u ovom trenutku u Istorijskom arhivu, a već sutra u informativnim emisijama čućete detalje zajedničkog projekta Istorijskog arhiva Pirot i Udruženja istoričara našeg grada. Mi vas redovno podsjećamo o uplati poreza, rate poreza na imovinu
Sljedeća uplata je 14. novembra, međutim i kod prethodnih rata smo vas podsjećali da ste u mogućnosti da glasate za neke od projekata za koji ćete se izdvojiti sredstva koja u gradski budžet upravo idu od naplate poreza na imovinu. Što se tiče glasanja i davanja novih predloga, ono je završeno i od 44 predloga projekata građana za realizaciju kroz program participativno budžetiranje izabrano je 7, za koje će moći da se glasa od sutra do 8. novembra. Jedan ili dva sa najviše glasova ući će u odluku o budžetu grada za 2020. godinu. Građani mogu da biraju između sljedećih projekata: izrada projekta za rešenje problema atmosferskih voda u naselju Prčevac i usmeravanje u Gradašničku reku, izgradnja autobuskih stajališta na Belom polju, mobilijar za decu kod parka na Železničkoj stanici, sređivanje parka kod vrtića Crvenkapa, sređivanje izvorišta Vrelo kod Krupca, ograda na kanalu kod Momčilovog grada, izgradnja drvenog mosta na kanalu kod Momčilovog grada. Građani mogu glasati u uslužnom centru ili na sajtu grada Pirota. A naša turistička organizacija dosta radi na promociji i još jedna značajna vest jeste da je Republička komisija za kategorizaciju turističkih mesta na zahtev lokalne samouprave i turističke organizacije Pirot svrstala grad Pirot u kategoriju turističkih mesta, objavljeno je na sajtu turističke organizacije. Pod turističkim mestom podrazumeva se organizaciona i funkcionalna celina sa formiranom turističkom ponudom, prirodnim vrednostima, kulturnim dobrima i drugim znamenitostima značajnim za turizam, komunalnom, saobraćajnom i turističkom infrastrukturom i objektima i sadržajima za smeštaj i boravak turista. Kriterijumi za kategorizaciju su obim turističkog prometa, stepen izgrađenosti turističke, komunalne i saobraćajne infrastrukture i turističke suprastrukture. A berba voća u pirotskom kraju uglavnom je završena. Preostala je berba kasnih sorti jabuka i krušaka kao i berba dunja. Jesenje i vreme radova koje treba obaviti u voćnim zasadima. Posle berbe voća obavezna je primjena nekoliko agrotehničkih mera na voćnim zasadima, kažu stručnjaci. Kako bi se obezbedili optimalni prinosi naredne godine, kako bi se biljka dovela u neko otporno, fiziološki jako stanje da bi mogla da prebrodi sve stresove koje tokom vegetacije će imati, i sušu i kasne prolećne mrazeve i sve ono što će tokom vegetacije se desiti, tako da imamo neophodne agrotehničke mere koje moramo sprovesti tokom jeseni. Te agrotehničke mere su đubrenje i obrada zemljišta. Što se đubrenja tiče, naš savjet je da naši proizvođači koriste NPK mineralna đubriva sa povećanim sadržajem fosfora i kalijuma, sa smanjenim procentom azota, jer je azot prvenstveno potreban za razvoj i rast biljke, što u ovom periodu nije potrebno, jer se jesenje đubrenje, sama reč kaže jesenje, izvodi u periodu mirovanja, mada može i tokom zime. Znači, period đubrenja može da krene od novembra pa sve do februara. Bolje je uraditi đubrenje i u januaru i u februaru nego izostaviti tu agrotehničku meru. Znači, u narednom periodu od novembra do februara, kada proizvođači to i naravno kada vremenski uslovi dozvole, obavezno treba da urade to đubrenje sa povećanim sadržajem fosfora i kalijuma. Pored mineralnog đubrenja, svake treće godine ili četvrte treba voditi računa obavezno unosti u zasade i organsko đubrivo. Tu se prvenstveno misli na stajsko đubrivo i naravno sve to treba zaorati. Ukoliko jesenje đubrenje izostane, što ističu stručnjaci ne bi trebalo da se dešava, voćari prilikom prolećnih radova moraju povećati količinu druge formulacije đubriva kako bi zaštitili zasad. Pirot je poznat po realizaciji projekata u okviru lokalnog akcionog plana za decu. Juče smo pratili kako to udruženje Zvorsko zrno priprema užinu za učenike u izdvojenom odeljenju osnovne škole Sveti Sava, a jedan od projekata u okviru lokalnog akcionog plana za decu organizuju i profesori Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje i vaspitača Mirjana Stanković-Đorđević i Danijela Vidanović i Dragana Stanković, nastavnik razredne nastave. U pitanju je škola za roditelje, dece predškolskog i školskog uzrasta pod nazivom Tata, mama, pričajte sa nama. Ova radionica biće organizovana od 28. do 30. oktobra od 17. do 20. sati u prostorijama Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, sada Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija.
a nova predstava Narodnog pozorišta Pirot biće premijerno odigrana 28. oktobra u 19.30. Ovom premijerom počinje i obeležavanje jubileja Pirotskog pozorišta. Nema Dade, nema Bate, premijerno u ponedeljak na sceni Pirotskog pozorišta. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića. Režiju potpisuje Slobodan Aleksić. Šteta je što se ne igra više na dijalektu i što se ne igra više predstava pirotskih autora. Ima dobrih autora i može da se pravi. Ovo je četvrti put da ja radim, ili peti put da radim pirotske autore. I to su obično životne priče, priče iz života, komedije, situacije, komedije. Pa čak i kad je izmišljeno ponekad, to je iz života. I opet ponavljam, ja volim predstave za publiku i nadam se da će ovo publika da primi, da prihvati i da uživa u tome. Publika voli da čuje pirotski govor i na pozorišnoj sceni, kaže glumac Zoran Živković, koji u novoj predstavi tumači lik Bože. To je jedan lik iz života, može da se poveže sa mnogim piroćancima, tako da trudimo se da to uradimo na jedan adekvatan način i da napravimo predstavu koju će pirotska publika da voli, da gleda, da dođe da se zabavi bez ikakve politizacije, nego jednostavno jedna komedija, situacije, komedija naravi. Mislim da će ova predstava ima jedan duži vek, da neće to biti samo premijera i par repriza, nego će se to malo duže igrati i može u čitavom regionu da se igra. Premijerom ove predstave počinje i obeležavanje jubileja Pirotskog pozorišta, 75 godina rada i 130 godina pozorišnog života u Pirotu. Dan posle premijere počinje i 10. revija predstava malih formi. Izložba slika Filimir Miroljuba Filipovića biće otvorena u petak u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje je u 19 sati. Filipović je član Udruženja likovnih umetnika Srbije. Do sada je imao 60 samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Odložena utakmica prvog kola treće lige Istok Pirgos KMF Pirot igra se danas. Utakmica u hali K počela je u 18:30, a detalje sa ove utakmice vidjet ćete tokom sutrašnjeg dana u našem jutarnjem programu i našim informativnim emisijama. A danas je u Pirotu odigrana finalna utakmica Pilot Kupa Srbije. Fudbalerke Niškog Mašinca pobedile su Jedinstvo sa 3:1. Kadetkinje Niškog Mašinca pobednice su Pilot Kupa Srbije na teritoriji regiona Istočne Srbije, pošto su u finalu savladale Jedinstvo u Pirotu sa 3:1. Pirotske fudbalerke pružile su dobar otpor favoritu, iako su bile oslabljene zbog izostanka kapitena Nine Vasov. Jedinstvo je povelo golom Lare Ivanov, ali su gošće do odmora preokrenule rezultat golovima Brajovićeve, Milenkovićeve i Stojanovićeve. Fudbalerke Jedinstva u nastavku nisu imale snage za preokret, pa je Mašinac zasluženo pobedio. Najbolji igrač na utakmici bila je Jana Milenković. Hvala puno. Utakmica je bila dosta teška, pogotovo što smo se spremali cele prethodne nedelje, imali smo naporne treninge. Protivnik je bio dosta dobar, očekivali smo tvrdu utakmicu. Borili smo od samog početka i rezultat je bio onako kako smo mi zamišljali. U timu Jedinstva odlično je branila golman Marija Georgijev. Trudili smo se do samog kraja, nažalost protivnik je bio bolji. Možda trudili smo se, dali smo sve od sebe, ali nažalost smo izgubili. Evo kako su utakmicu ocenili treneri oba tima. Prvo takmičenje je izuzetno lepo karaktera, bilo je kroz celo takmičenje odlična igra i odlično druženje pre svega. Na današnjoj utakmici bila je prava prvenstvena finalna utakmica sa puno šanci, puno golova. Gubili smo tačno na početku utakmice jedna mala neopreznost, primili smo gol, uspeli smo da se vratimo u igru. Igrali dobro i bolje malo od protivnika, ja bih protivnicima čestitao i na domaćinstvu i na današnjoj prikazanoj igri, a pogotovo bih pohvalio moje igračice što su bile požrtvovane i pokazale pravo lice danas. Tako kao da smo izgoreli, dali malo motiva, ali
glupo je reći da u finalu nemate motiv. Mašinac je danas bio bolji protivnik, ne odigrao nas u svim segmentima, ja im čestitam. Mojim devojkama čestitam na pruženoj borbi. Kao što si rekao, kapiten, i na vas, srce i duša tima nije bila tu. Pokušali smo sve, dali smo sve što je moglo, čak i poveli, ali Mašinac je to znao da iskoristi, preokrenuo, i čestitam im i želim im puno sreće. Fudbalerke Pirotskog jedinstva okreću se prvenstvenim utakmicama. Tokom vikenda igraju sa ekipom Rekovca. Pratili ste još jedno izdanje Hronike regionalne televizije Pirot na dlanu. Mi vas podsjećamo da naša kuća realizuje i Hronike opština u okrugu Bele Palanke, Dimitrovgrada i Babušnice, a sutra u 21 sat možete na našoj televiziji pratiti Lužničku Hroniku, oktobarsko izdanje o aktuelnostima u opštini Babušnica. Hvala na pažnji i prijatno večer.